Sve ove godine Blani Kup uspješno organizuje Aeroklub Prijedor uz podršku grada Prijedora i vlade Republike Srpske, jer je u pitanju zahtjevno takmičenje koje zahtjeva odobrenje Direkcije za civilno vazduhoplovstvo Bosne i Hercegovine, MUP-a Republike Srpske i brojnih drugih institucija i organizacija. Taj dan, znači u petak, najveće nam već dolaze znači, gosti iz drugih zemalja. Imamo problem oko ovoga COVID-19. Sinoć smo dobili odobrenje da mogu takmičari iz Crne Gore doći. Doći nam takmičari iz Srbije, znači iz Hrvatske. Znači imamo problem samo sa takmičarima iz Slovenije, znači zbog i Makedonije, zato što im je zabranjeno pri povratku, znači moraju da idu 14 dana u samoizolaciju i to imamo. To nam je jedini problem koji trenutno imamo. Što se tiče znači, tog dana, znači otvaranje u 11 sati ovdje na aerodromu Urije, takmičenje će se odvijati znači, po pravilniku jedličarstva Vazbnog saveza Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Završetak smo planirali negdje oko 18 časova i proglašenje pobjednika. Nadamo se da će to biti Aeroklub Prijedor, ali eto, nek pobjedu i drugi, nije problem. Mi smo na domaćem terenu, poslije toga ćemo imati jedno lijepo druženje ovdje na našem aerodromu. Te pozivamo sve naše sportiste vazduhoplovce da nam dođu i da se pridruže. Pored domaćih pilota očekuju se i jedriličari iz Srbije, Crne Gore i Hrvatske. Problem postoji jedino sa takmičarima iz Slovenije i Sjeverne Makedonije, koji zbog epidemiološke situacije pri povratku matične zemlje moraju u samoizolaciju u trajanju od 14 dana. Nema, znači ovo takmičenje, počeli su i neki drugi klubovi kao što Aeroklub Bihać, Aeroklub Tuzla, jedino je Prijedor zadržao. Znači, zahvaljujući znači, prvoshodno ljudima, jer imamo najviše jedriličara u Bosni i Hercegovini, znači to takmičenje se ne može održati bez najmanje 10 pilota znači, jedriličara i naravno moraju biti bar 2 do 3 nastavnika jedriličarstva, zahvaljujući ovaj Aeroklub Prijedor to ima i mi to možemo da organizujemo, pa tako da mogu i drugi klubovi uzeti učešće kod nas. Taj dan, znači bit samog takmičenja, znači pošto jedrilica nema motora, sami znate, samo avion ima motor, jedrilica, znači mora se proračun uraditi samog sletanja, dole će biti sudije koje će bodovati znači, sletanje svako koje takmičar napravi. Otvaranje kupa zakazano je za 11 časova na aerodromu Urija, a proglašenje pobjednika i zatvaranje takmičenja u 18 časova u subotu. Što se tiče budućnosti ovog sporta u Aeroklubu Prijedor u narednim danima, čekaju sertifikaciju škole jedriličarstva u kojoj bi narednog mjeseca trebalo da se upiše 9 polaznika.